Humanitarno udruženje zaposlenih u kompaniji Telekom Srbija od srca, Vaterpolo klub Požarevac i Vojno-medicinska akademija iz Beograda u saradnji sa Sportskim centrom Požarevac organizovali su akciju dobrovoljnog davanja krvi. Potpukovnik dr. Nemanja Boračanin, načelnik udruženja humanitarnim udruženjem od srca Telekoma Srbije, danas u govore za televiziju o sprovedenoj akciji. U sklopu naše redovne vojno-civilne saradnje sa humanitarnim udruženjem od srca Telekoma Srbije, danas u Požarevcu sportskoj hali biće održana akcija prikupljanja krvi. Želim da napomenem da mi imamo sa humanitarnim udruženjem od srca redovne akcije u Beogradu, a takođe i po Srbiji. Imali smo dve velike akcije prošle i pretprošle godine u Vranju i na Vlasinskom jezeru. Takođe smo bili u Topoli, evo danas smo u Požarevcu, u planu je jedna veća akcija i u Valjevu, dakle saradnja se više povećava. Pošto smo danas u Požarevcu, da napomenem takođe dobru saradnju koju imamo sa Crvenim krstom Požarevac i možda što je takođe bitno, druga po veličini najveća akcija u prošloj godini bila je u kazneno-popravnom domu Zabeo, gde je 137 zaposlenih donirao krv. Akcija, evo, dobro protiče, za sada smo prikupili 20 jedinica krvi. Ispred kompanije Telekom Srbija, govore Zoran Stojmirović, koji se je posebno pohvalio saradnju sa Vaterpolom klubom Požarevac. Telekom Srbija je, da kažem, nosioc akcije. Mogu da kažem da smo izuzetno zadovoljni odzivom kako samih članova koji su zaposleni u izvršnoj jedinici Požarevac, znači u Telekomu Srbija, tako i članovima Vaterpolo kluba Požarevac. Vidimo ovde da i građani su se odazvali, znači, toj akciji i mogu da se zahvalim i sportskom centru koji nam je maksimalno izašao u susret kao i uvek i dao nam na korišćenje ove prostorije, znači, za održavanje akcije. Telekom Srbija kao društvena odgovorna kompanija pomaže, normalno se je pokrovitelj svih tih akcija. Do saradnje sa Vaterpolo klubom, to je druga priča, znači ja sam ponikao u tom Vaterpolo klubu Požarevac, igrao u Vaterpolo klubu, bio prošle godine i trener. Svi ovi momci su izuzetni sportisti, izuzetno dobri ljudi, tako da smo ponosni i bit ćemo ponosni da i dalje sarađujemo sa njima. Akcija je sprovedena u saradnji sa Sportskim centrom Požarevac, gdje su članovi Vaterpolo kluba pokazali naročitu humanost i sportski duh.